Evo, ovo je primjer kako možemo napraviti dezinficijens koji se vrlo rijetko spominje u uputama u borbi protiv koronavirusa. Najjednostavnije je uzeti ili ovakvu jednu bocu s raspršivačem ili skinuti nekakav raspršivač s neke druge boce. Najvažnije je imati etilni alkohol, ovo je 96%, navodno 60% je dovoljno za prevenciju, odnosno dezinfekciju kod koronavirusa. U bocu koju smo pripremili utočimo nešto tog alkohola, gore stavimo ovaj raspršivač, namjestimo ga na to da uistinu raspršuje i one predmete koje smo imali sa sobom kada smo bili vani, jednostavno pošpricamo ovako, novčanik s druge strane, kao i robu koju smo kupili. Novac je dosta opasan, pa ga možemo isto malo s raspršivačem dezinficirati. I na taj način nismo spriječili, ali smo smanjili mogućnost infekcije.